Oružane snage Ukrajine za nedjelju dana izgubile su nekoliko sela i desetine kvadratnih kilometara teritorije, piše nemački novinar Julian Repke na društvenoj mreži X. Ukrajinske snage za proteklu nedjelju izgubile su nekoliko sela i desetine kvadratnih kilometara teritorije. Da li neko zna kako Kijev planira da uspori gubitak svoje zemlje, upitao je Repke. Prethodnog dana, ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je u intervju za BBC priznao tešku situaciju oružanih snaga Ukrajine i visoke gubitke. U nedjelju je Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo da su oružane snage Rusije oslobodile naseljena mesta Rozovka Ulnr i Peskovito Donje u Harkovskoj oblasti. Osim toga, uništili su skladište u kojem je bilo do 400 tona municije OSU i pogodili pogone ukrajinskog vojnog industrijskog kompleksa. Vo sistemi su oborili vojni helikopter Mi-8 i 40 neprijateljskih dronova.